Trećem paru ćemo Krivolovog i Rudonja. Ajde. Tako, ako neko ima problem sa bikom, da ne voli galamu, dajte mi signal, ja ću utišati. Ima ovaj buk. Brizan Srela, Behlića i Brizane, Hajrudina Ikeljića. Daniel Behlić, prvi. Kabodača, gospodina koji je danas tu sa nama. Paša Gakadrić vas pozdravlja i želim vam sretnu 2022. i 22. što više borbi bikova vodača. Može doći, nadam može da povredi. Lijepo pišemo pobjedu, jer tako se jade sa Ferojiću, Brizanu, Sanela Behlića. Pozdrav, jedim aplauz od Sanela, ko može pozdraviti Sanela, Ivan Navijača, Sanil, da čujem. Idemo sa drugom borbom. Rudonja, Salke Majdanca i Krivorog Muljage Selmana. Šta to za ovom biti?